U selu Đace kod Bojnika pri kraju su radovi na izgradnji vodovodne mreže u dužini od 650 metara. Kako je kazao predsjednik Skupštine opštine Bojnik Dejan Stojanović, radove izvodi javno-komunalno preduzeće Vodovod, a oni će biti gotovi krajem nedelje. Radovi se izvode na inicijativu meštana ovog sela i angažovanjem lokalne samouprave. Oni su iskazali jednu spremnost i posebnu zainteresovanost za izgradnju ovog voda ovde. Zajedničko angažovanje u smislu da su oni pokazali jednu inicijativu da žele da se uradi ovaj voda, žele da se priključe na gradsku mrežu, što je svakako dobro jer će imati kontrolisani izvor snabdevanja vodom, izvor koji je pod kontrolom pre svega vodovoda, a naravno i određenih institucija koje su nadležne za to. Dogovor je postignut bio da oni daju 10.000 dinara po priključku, u načelu da se kupi određeni materijal za izgradnju, a sve ostalo ćemo mi finansirati, ono što bude iznad toga mi dajemo kao opština. Nakon toga oni će do ugovorenog iznosa, odnosno 30.000 dinara po priključku, davati određeni broj rata. Obilazeći ove radove, Stojanović istakao da je opština Bojnik u cilju unapređenja infrastrukture dobila poziv od Kancelarije za javno ulaganja da dostavi podatke o stanju vodovodne i kanalizacione mreže na svojoj teritoriji. Ovaj poziv omogući će lokalnoj samoupravi da nakon snimanja stanja na terenu i uzimajući obzir stvarne potrebe, računa na određena sredstva u te svrhe. Što je u stvari vezano za program rada, odnosno strategiju čitave države, odnosno Vlade Republike Srbije. Mi smo do 13. imali rok da pošaljemo stanje kompletne infrastrukture, postojeće stanje i ono što nam je potrebno za naredni period, to smo poslali i očekujemo da do 15. januara dostavimo kompletne podatke snimljene u katastru, u GIZ-u, kako bi mogli eventualno da nakon raspisivanja određenih konkursa od strane države konkurišemo za izvesna sredstva. Ono što nam predstoji u narednom periodu, a što je tendencija države, svakako jeste izgradnja kanalizacione mreže, što je do sada urađeno u manjem procentu odnosu na vodu, a što je svakako izuzetno značajno za svaku mesnu zajednicu, za svako naselje na teritoriju opštine Bojnik i šire. Otpadne vode su jedan problem čovečanstva i budućnosti i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima ćemo videti kako ćemo i na koji način rešiti sve te naše probleme izgradnjom određenih kolektora, sabirnih centara, postrojenja, individualnih postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda ili na neki drugi način. To je već neko drugo pitanje, ali uglavnom država ima tendenciju da radi sad, da rešava problem otpadnih voda. Završetkom vodovodne mreže u selu Đace, kako je zaključio Stojanović, rešit će se problem vodosnabdevanja za 24 domaćinstva, a na ovaj način zaokružit će se ciklus infrastrukturnog opremanja seoskog stanovništva opštine Bojnik. Predsednik Skupštine opštine Bojnik Dejan Stojanović obišao je fudbalski klub Pusta reka i mini pitch teren u ovom kompleksu i najavio njegovu sanaciju kao i rekonstrukciju svlačionice ovog kluba. Kako je kazao Stojanović, za sanaciju mini pitch terena Ministarstvo omladine i sporta opredelilo je sredstvo u iznosu od 3 miliona dinara, a opština Bojnik će uložiti još milion dinara, dok će za rekonstrukciju svlačionice biti izdvojen 1,5 miliona dinara. Radit će se kompletno, znači, ograda, zamena veštačke trave, golova i osvetljenja. Biće postavljeni reflektori. Ovaj mini pitch teren se nalazi u sklopu kompleksa sportskog terena Puste reke. U planu smo i da radimo rekonstrukciju svlačionica, kompletna zamena krovnog pokrivača i unutrašnjeg dela i spoljašnjeg dela, koji je također u izuzetno lošem stanju i pruža vrlo malo dobrih uslova za rad i za trening i za sve ostalo. Ovo je dobar potez koji će dovesti do unapređenja bavljenja sportom na teritoriji opštine. Pa naravno, jedan od prioriteta opštine Bojnik jeste sport. Znači, prethodnih godina smo glavni akcenat stavili na uređenje sportske hale i opremanje kompletno sportske hale. Mislim da smo sada pri kraju, još malo ostaje da nabavimo opremu za teretanu, a sada radimo, znači, ove spoljne terene, ovaj pitch teren, znači fudbalski teren veliki. Biće tu verovatno i ugradnja sedišta na tribinama, kao što sam rekao malo pre. A projekat je, znači, već dat na izradu, prošao je tender, radi neka firma projektnu dokumentaciju iz Niša. Vrednost
te investicije će biti negde oko 1,5 miliona dinara. Znači zamena kompletno krovnog pokrivača i unutrašnji radovi, spoljašnji radovi. Trener fudbalskog kluba Pusta Reka Boban Nikolić ističe da je zahvaljujući finansijskoj pomoći lokalne samouprave u iznosu od 7 miliona dinara omogućen nesmetan nastup u Niškoj ligi Zona Jug, ali i održavanje treninga i naročito rad sa najmlađima. Imamo prvi tim seniore, od mlađe kategorije imamo pionire, petliće i cicibane, najmlađu kategoriju. Znači, ukupno 4 selekcije. Sve selekcije se takmiče, prvi tim se takmiče u Niška zona grupa Jug. Tu smo odlično startovali, igrali smo od 5 kola, prvo kola smo bili slobodni zbog neparan broj ekipa u ligi. Odirali smo 4 utakmice, sve 4 smo dobili, 2 kući i 2 na stranu. Odlično smo startovali. Danas popodne imamo vanredno kolo, igramo sa Svetlosti iz Banjevca, oni su novi u ligi. Ove godine su upali i nadamo se pobedi danas. E sad, kad je pravo vreme da se mališani počnu baviti fudbalom i da dođu da treniraju za Pustu Reku? Pa kod nas praktikujemo kad budu pošli u školu, kod 7 godine. Kad budu pošli u školu, onda ih tad priključimo. Ima Cicibani, ima u takmičenju u Leskovcu na novom terenu Veštačka trave, pošto je skoro urađeno. Tamo je centralni događaj, tamo se takmiče te selekcije. A ovi ostali petlici, pioniri, igraju klasično, igramo u Javljeničku ligu. Ja sam zadovoljan, liga je dobro organizovana, odgovara našim uslovima, nisu daleka putovanja, deca nema da se maltretiraju, blizu je. Fudbalski klub Pusta Reka u Bojniku osnovan je daleke 1935. godine, a kako je rečeno, uz podršku navijača i aktuelnog rukovodstva u opštini, rezultati igre bit će još bolji. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao je zgradu Leskovačkog kulturnog centra povodom završetka dela rekonstrukcije. Leskovački kulturni centar predstavlja mesto okupljanja umetnika, književnika, filmofila, ljubitelja kulture, čije rukovodstvo pažljivo bira sadržaje i organizuje događaje. Grad Leskovac, ali i Ministarstvo kulture prepoznaju trud i važnost ovog hrama kulture i iz tog razloga pružaju nesebičnu podršku. Projekat Čašijske priče podržan je od strane Ministarstva kulture sredstvima u iznosu od 6 miliona dinara, kazuje na konferenciji za medije gradonačelnik Cvetanović. Staromodno lepljenje plakata će zameniti moderni monitori. Leskovački kulturni centar će zasijati novim sjajem, uči jednog od najprestižnijih festivala u regionu, na koji su, slobodno mogu da kažem, svi Leskovčani ponosni, a tu računujem i gospodina Bajića. Drago mi je da smo danas ovde kako bismo podržali organizatore ovog već kultnog festivala, jer zahvaljujući njima ove nedelje Leskovac je grad u fokusu svih kulturnih dešavanja na nivou Republike Srbije. Filmski stvaraoci i ljubitelji umetnosti polako pristižu, već se osjeća svečana atmosfera, festivalska atmosfera. Na tragu svih pređašnjih pozitivnih iskustva, siguran sam da će poštovalci filmske umetnosti, kao i svi naši gosti, uživati u bogatom programu. Jedna od najtraženijih kulturnih manifestacija na prostoru ex-Jugoslavije. Darko Bajić, umetnički direktor Leskovačkog internacionalnog festivala filmske režije, kazuje da je ove godine novitet festivala predstavljanje novih filmova i nove sezone serija iz domaće i regionalne produkcije. Sledeće godine nas čeka novi korak da ovaj festival postane jedan od najznačajnijih festivala u regionu, pa i u Evropi, rekao je Bajić. Za to su nam potrebni dobra volja i za to nam je potrebno da u stvari na neki način se organizujemo i funkcionišemo i stvorimo jednu instituciju ovoga festivala da bi ga očuvali i za budućnost, a s druge strane i da bi napravili zaista festival, koji je festival u Leskovcu i omogućili Leskovčanima da vide i upoznaju glumce širom regiona, ne samo širom regiona, nego širom Evrope, a s druge strane da napravimo to što je jako bitno i što je gradonačelnik govorio, a to je da kultura postane sastavni deo našeg života i, znate, filmovi obogaćuju sve nas, filmovi obogaćuju naša
sećanje, naše emocije, bilo nas čine jačim, da u trenucima u kome se Srbija danas nalazi, na neki način pojačamo i damo energiju da se svi zajedno nekako odupremo i pokušamo da Srbija zaista bude lepša i bolja i naprednija, a na dobrom smo putu, ja sam siguran, bit ćemo sigurno još na boljem putu ukoliko to svi zajedno i želimo i činimo, kao što se ovde u Leskovcu čini za ovaj festival. Jer ovaj festival je jedan biser u Srbiji, biser u ovom regionu i siguran sam da ćemo u tome uspjeti ukoliko svi to zajedno radimo. Večeras u 19 časova otvara se 12. po redu Leskovački internacionalni festival filmske režije. Većina stvari je na festivalu besplatno. Mi želimo da kulturu približimo, a to smo uspeli samo, kažem, zahvaljujući podršci koju smo dobili od lokalne samouprave, od gradonačelnika, dodatna sredstva smo dobili, znači većina stvari je besplatna. Večerašnja live party na kojoj će biti Bojana Stamenov i glumac Miloš Lukin, DJ, takođe su besplatni za naše mlade sugrađane. Znači, mnogo toga, promocija, serija, filmova. Filmovi imaju vrlo simboličnu cenu, 200 dinara, dosta toga se i pokloni. Važno je da uđemo u bioskope, da se vratimo, da uđemo, kao što reče gradonačelnik, u ovaj hram kulture i da pogledamo sve sadržaje koje smo zajednički pripremili. Veliki broj gostiju, zahvaljujući Darku Bajiću i njegovom autoritetu, samo zbog profesora su večeras mnogi od njih i pored brojnih obaveza koje imaju u Leskovcu i na tome se zaista nesebično zahvaljujem, a za naše građane mislim da je važno što će sve njih imati prilike i da vide i da čuju. Crvenim tepihom ispred Narodnog pozorišta u Leskovcu prodefilovaće brojni domaći i regionalni glumci i reditelji: Bogdan Diklić, Lazar Ristovski, Miloš Biković, Goran Bogdan, Miodrag Radonjić, Bojana Maljević, Andrija Milošević, Aleksandra Srećković Kubura, Darko Bajić i mnogi drugi. Nakon ceremonije svečanog otvaranja usledit će projekcija filma Balkanska međa u režiji Andreja Volgina. Na konferenciji za medije Saveza za Srbiju Leskovac najavljeno je pokretanje prikupljanja potpisa za peticiju, kako je rečeno, protiv uništavanja centralnog gradskog parka. Kako je istakao član ovog saveza Jovica Stanković, svakako da treba urediti park, posebno deo gde je parking i deo kod sindikata, ali da su članice Saveza za Srbiju Leskovac protiv seče drveća i uništavanja zelenila. Glavnom poslu treba da se sredi na deo gde je parking, deo ispred doma sindikata. Mi smo generalno protiv seče zelenila i protiv izmeštanja spomenika kulture koji su trenutno u parku. To je i svrha ove peticije koje kreće sutra. Trg koji će u obe faze gradnje koštati 2 miliona evra nije neophodan Leskovcu, kazala je Jelena Spirić, dok je Igor Jovanović konstatovao da Leskovac ima malo zelenih površina i da bi izgradnja trga predstavljala betonizaciju našeg grada. Građani su na ovoj konferenciji pozvani da potpišu peticiju protiv izgradnje gradskog trga. Predavač u Leskovačkoj školi stripa Nikola Mitrović Kokan, Marko Stojanović, osvojio je na međunarodnoj strip konferenciji Kragujevac godine 9. najveće priznanje koje se zove Kragujevački pobednik za strip iz serijala Vekovnici. Ovo je drugi put da Stojanović osvaja ovu nagradu, što ga i čini jedinim strip autorom u njenoj istoriji koju je dobio više puta. Također, u okviru 13. novosadskog strip vikenda, 14. septembra, otvorena je izložba posvećena Vekovnicima. Mesec septembar je bio dobar mesec za Leskovačku školu stripa. Najpre početkom septembra na međunarodnoj konferenciji Kragujevac godine 9. međunarodna strip konferencija, dodeljeno najveće priznanje konferenciji koje se zove Kragujevački pobednik, i to stripu iz serijala Vekovnici, koji sam imao tu čast da ja popišem kao scenarista, da ga crta Sabahudin Muranović Muran, inače strip se zove Jeftino i skupo, i meni je zaista čast da sam ja prvi dobitnik te nagrade koji je uspeo da je osvoji čak dva puta. Onda se prošlog vikenda u Novom Sadu odigrao 13. novosadski strip vikend. 14. septembra otvorena je izložba Vekovnici godina 12. koji je bio jedan od centralnih događanja ovog strip festivala.
Tu je, sem te izložbe koja je posvećena vekovnicima, bilo i predstavljanje novog albuma Baron i Teror, koji je objavljen uz pomoć grada Leskovca, i takođe jedan susret sa publikom i razgovor o leskovačkom stripu. Tako da mislim da je Leskovačka škola stripa Nikola Mitrović Kokan ovog septembra, ovog meseca, dostojno reprezentovala kulturu grada Leskovca, što u Šumadiji, što u Vojvodini. Vekovnici su verovatno najizlaganiji srpski strip serijal, budući da su u Srbiji izlagani u Zaječaru, Valjevu, Somboru, Leskovcu, Beogradu, Nišu i Novom Sadu, kao u inostranstvu u Sofiji i Slivenu, Laktašima, Herceg Novom i Moskvi. U naselju Dubočica na terenu kod hrama Svetog Simeona Mirotočivog na inicijativu mesne zajednice Milentije Popović održan je prvi festival fudbala. Festival ovakvog karaktera je prvi put održan u Leskovcu, timovi su bili sastavljeni od momaka i devojaka, a nadmetali su se u četiri discipline: precizni šutevi, brzo driblanje, žongliranje i šutiranje penala. Ovo takmičenje otvorio je pomoćnik gradonačelnika Leskovca Milan Stojković. Ovako osmišljeno fudbalsko takmičenje sa svim svojim specifičnostima dokazuje da su Dubočica i Leskovac pre svega mesto mladih i kreativnih ljudi, da su mesto najvatrenijih navijača i ljubitelja sporta, da su Leskovac i Dubočica jednostavno Srbija u malom. Zahvalio bih se od srca svim učesnicima i učesnicama, svim sponzorima, a sada momci i devojke, stanovnici Dubočice, dragi gosti, uživajte u onome što fudbal na prvom mestu jeste. Uživajte u igri. Prvo mesto osvojila je ekipa fudbalskog kluba Dubočica 1, drugo mesto pripalo je kadetima fudbalskog kluba Sloga, a treće ženskom fudbalskom klubu Lavice. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović uručuje nagrade najboljima, dok je načelnik Jablaničkog okruga Miloš Ćirić uručio zahvalnice svim učesnicima. U četvrtak u većem delu Srbije biće suvo sa dužim periodima sunčanog vremena, samo u južnim krajevima umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. Minimalna temperatura kreće se oko 6 stepeni, a maksimalna dnevna oko 19 stepeni. Od petka do nedelje jutra će biti hladna, u nižim predelima ponegde sa slabim prizemnim mrazom i maglom. Od subote dani će uglavnom biti topliji uz postepen porast temperature. Biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe, ali se izvestan oprez ipak savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu poremećaja sna, promenljivog raspoloženja i glavobolje. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja.